الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i salavat Božeg poslanika Muhammeda, njegovu častnu porodicu, ashabi i sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Amin, Allahume, amin. Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o ljudima, govori o muškarcima, govori o onima koji su uistinu hrabri, govori o onima koji su odlučni, o onima koji su preuzeli emanet na sebe i dovoljno su odgovorni da taj emanet isprate. Spominje u suri An-Nur pa kaže: Allahu adhina fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha smuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Allah dželle šanuhu u pojedinim kućama, odnosno u džamijama, dozvolio da se njegovo ime spominje i da se podigne glas kako bi se veličao od strane riđalun. Kaže Allah dželešanuhu, ljudine, muškarci, oni su ti koji ga veličaju, oni su ti koji ga slave. La tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Neće, kaže, da ih omete u tome, znači u obavljanju namaza prevashodno i spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala, niti trgovina, niti će ih omesti, kaže, tijaratun wala amwalu, kaže, niti će ih omesti njihov imetak. Allah dželešanuhu kada govori o ljudima, kada govori o ovim odlučnim muškarcima, kaže da neće oni da budu ometeni od strane onoga što im je drago da bi obavljali namaz. Allah zavodjele o ovoj stvari zapravo govori na više mesta. Nije to samo sura Nur, da se namaz može ometati od strane voljenih stvari. Pa kaže sljedeća voljena stvar, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuha ladina amanu, la tulhikum amualukum wala auladukum an zikrillah. Kaže, ovi koji vjerujete, nemojte da vas vaš imetak, niti vaša djeca udaljavaju od Allahovog spomena, to jest udaljavaju od namaza. Što znači da te od namaza može udaljiti ne samo trgovina, ne samo imetak, nego čak te može udaljiti od Allaha subhanahu wa ta'ala i spominjanja Allaha za ođen i tvoj evljad. E sada ono što je kulminacija svega i čemu trebamo zapravo i da razmislimo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Tagabun: Ja i alladina amanu, inna min azvađikum wa auladikum aduwa lakum fahdharuhum. Kaže, ovi koji vjerujete, uistinu od vaših supruga i vaše djece imate neprijatelje. Subhanallah. Neprijatelje u kom smislu? Upravo ovome prethodnom što smo sada spomenuli, a to je da te supruge pojedine i da taj evlad toliko zahtjeva pažnje od jednog čovjeka, da zapravo on zapostavi namaz, zapostavi ibadet, zapostavi Allaha subhanahu wa ta'ala, uzvišenoga stvoritelja. Tako da Allah za ođele kaže: fahdharuhum, dobro ih se pričuvajte. To jest, razmotrite to što se od vas traži od strane vaše supruge, od strane vašega evlada. Dobro razmotrite. Fa in ta'fu wa tasfa'u wa taghfiru fa in Allah ghafurur rahim. Ako hoćete, kaže, vi možete da se smilujete i oprostite i pređete preko tih njihovih prestupa koje oni imaju prema vama, a Allah dželle šanuhu uistinu uveliko prašta. I još završava ajetom i kaže: Inama amwalukum wa auladukum fitne. Uistinu su vaš imetak i vaša djeca za vas iskušenje. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala nam je te voljene stvari predstavio kao jedno iskušenje. Kako ćemo se mi prema Allahu azza wa jalla zapravo ponašati? Tako da nekoga evlad može upravo udaljiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, Allah azza wa jalla kada govori o tome šta treba čovjek činiti kako bi i on, i evlad, i njegova supruga zapravo bili na pravom putu i spašeni, kaže u sljedećem ajetu i govori uzvišeni subhanahu wa ta'ala: Fattakullaha mastata'tu. Vi se čuvajte Allaha koliko god možete. Čuvajte se, dakle, čuvajte Allahove granice, obavljajte naredbe, čuvajte se njegovih zabrana. Fattakullaha mastata'tu wasma'u. Allah dželešanu kaže: i vi slušajte. Šta to da slušam? Šta to trebamo slušati da bi bili bogobojazni? Da slušamo predavanja, da slušamo učenja Kur'ana, da slušamo savjete dobronamjerne,
da slušamo ono što nam je od koristi i od istine. Fesme'u i slušajte one koji su među vama učeni, oni koji znaju, oni koje je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao da predstavljaju njegovu vjeru na dunjaluku. Dakle, fesme'u, wasme'u, wa ati'u i budite poslušni. Nemojte biti neposlušni. Wa anfiqu i udjelujte. Udjelujte hajru lakum. To će vam biti bolje, a Allah subhanahu wa ta'ala u istinu obećava nagradu bogobojaznima. Dakle, molim Allah subhanahu wa ta'ala da pripazimo nove stvari i da zapravo zajednički sa svojim porodicama krenemo putem spasa, putem Allahovoga subhanahu wa ta'ala zadovoljstva i ne dozvolimo da išta stane između nas, namaza između nas i Allaha azza wa jalla. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.